Prema podacima antikorupcijske mreže Seldi, građani Crne Gore nakon carinika, sudije i tužioce vide kao najkorumpiranije javne službenike i funkcionere. Zato i ne čudi što je aktuelni premijer u svom ekspozeu, koji je više ličio na postizbornu listu želja, saopštio da se put ka evropskom društvu može ubrzati jedino vidljivim reformama u oblasti vladavine prava. Nezavisnost, profesionalizam, efikasnost i odgovornost našeg pravosuđa također su vrlo problematični. Veoma je opasno za cijelo društvo, za sudski sistem, kao i za častan sudijski poziv, to što se najvišim sudskim i tužilačkim organima rukovodi na nelegitiman, pa i na nelegalan način. Stoga je jasno da budući napredak u pregovorima sa EU direktno zavisi od sprovođenja reformi u oblasti vladavine prava, to jest ispunjenje jasno definisanih kriterijuma u poglavljima 23 i 24, koje je dosadašnja vlada prilično ignorisala. Međutim, ono što je prezentovano kao fokus politike nove crnogorske vlade za parlamentarnu većinu, ali i opoziciju i pored slavodobitnih najava, gotovo čitavu godinu nije u vrhu liste prioriteta. Sad je pravo vrijeme i da izaberemo konačno i članove sudskog savjeta, da nađemo ljude koji će da doliviju dovoljno povjerenja Demokratskoj partiji socijalista, da neće služiti nama za nezakoniti obračun sa njima, a mi ćemo biti zadovoljni samo ako nisu bili sluge u prethodnom sistemu. Za građanski pokret URA, za platformu Crno na bijelo, prioritet jeste izglasavanje tužilačkog savjeta, reforme u tužilaštvu. Ako smo predijeljeni za intenziviranje evropskog puta, moramo pokazati spremnost za vođenje dijaloga, baš kad su u pitanju ove pravosudne institucije koje se nalaze u VD stanju. Osim pukih najava reformi, koje su jedina sigurna karta za nastavak puta ka Evropskoj uniji, izostao je ozbiljni napor za pokretanje dijaloga između parlamentarnih partija o rešavanju ovih i drugih važnih pitanja, što je proizvelo poražavajuće činjenično stanje. Da Crna Gora nema ni jednu od pravosudnih institucija za čiji je izbor nužan dijalog i kompromis između vlasti i opozicije, sudski savjet, vrhovnog državnog tužioca i popunjen Ustavni sud. U međuvremenu su usvojene izmjene zakona o državnom tužilaštvu koje omogućavaju promjenu sastava tužilačkog savjeta, ali zbog velikog prostora koji novo rešenje ostavlja za politički uticaj na tužilaštvo, ovaj propis tek treba da prođe test praktične primjene. I u ovom slučaju partijski interes je imao pol poziciju u odnosu na opšti, pa je borba za političke poene onemogućila izbor članova i početak rada savjeta u novom sastavu. Novo slovo zakona ide na ruku onima koji smatraju da nije potreban urgentan razgovor i dogovor o vrhovnom državnom tužiocu, jer VD stanje može trajati u nedogled, čime su obesmišljene ustavne promjene koje za izbor nosilaca najviših pravosudnih funkcija zahtijevaju kvalifikovanu većinu. Polako, ali sigurno nestaje i ono malo pravne sigurnosti stvorene u procesu EU integracija. Usred blokade pravosudnih institucija došao i dvomjesečni štrajk advokata, čije ćemo posljedice tek jasnije sagledavati u narednim mjesecima. Ako se blokada brzo ne riješi, posljedice mogu biti nesagledive za život građanki i građana Crne Gore, a i za naš evropski put. Šta još treba da se dogodi da bi poslanici i poslanice konačno stavili prst na čelo i shvatili da je jedino rešenje u dijalogu i pronalaženju kompromisa? Sve drugo nas vodi u dalju nesigurnost.